Dobro večer, poštovani gledaoci. Večeras u Dnevniku gledajte. Rudari Kreke traže isplatu plate ili stupaju u štrajk. Tuzlanski kanton prvi put u historiji dobija HPV vakcine. U prošloj godini od 2800 rođenih beba u Tuzlanskom kantonu skoro 10% rođeno prije vremena. Košarkaši Slobode u derbiju dočekuju ekipu Sparsa. Rudari Kreke stupit će 26. novembra u štrajk ukoliko im do tada ne bude isplaćena plata i naknada na ime plate. Rudniku je blokiran račun. Ukoliko ga bude, štrajk će biti organizovan u svim radnim jedinicama Kreke. Rudniku Kreka trenutno je blokiran račun, što je razlog neisplate plate i nepoštovanja kolektivnog ugovora, navodi predsjednik sindikata Zuhdija Tokić. Prošli mjesec su platu dobili 12. Sindikalisti su dali rok upravi da do 25. novembra izvrši isplatu plate za oktobar. Tako da je sindikalni odbor jedino što mu je preostalo, što je u skladu sa zakonom najavio štrajk, ukoliko poslodavac do 25.11. ne isplati platu za mjesec oktobar, 26. u svim rudnicima u sastavu rudnika uglja Kreka u Tuzli će doći do obustave proizvodnje, kako na otkrivci, tako i na proizvodnju uglja. Ovakve situacije nisu novost u Tuzlanskom rudniku. Ono što sindikat traži je samo poštivanje kolektivnog ugovora. Jedini mogući način koji je bio i obaveza sindikata je da reaguje na ovaj način koji je u skladu sa zakonom. Time smo dali vremena poslodavcu da do 25. uradi ono što je njegova obaveza. Ukoliko ne uradi, sva odgovornost isključivo leži na poslodavcu, odnosno vlasniku kapitala. Štrajk će biti organizovan u svim radnim jedinicama, navodi Tokić. Vjeruje da blokada računa i neisplata plate ima veze sa pregovorima oko kolektivnog ugovora za narednu godinu. Sljedeći sastanak pregovarača je 21. novembra, te za sada nemaju približene stavove. Ono što sindikati traže novim kolektivnim ugovorom je povećanje satnice i toplog obroka rudarima. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici donijela je dvije odluke kojim je za 188 radnika odobrila sredstva u iznosu od oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka iz ovogodišnjeg budžeta Federacije za uvezivanje radnog staža radnicima. Prvom odlukom u iznosu od oko 1,5 miliona obuhvaćena su 103 radnika privrednih preduzeća koji su stekli uslove za odlazak u penziju, a nije im uplaćen radni staž. Druga odluka odnosi se na odobravanje oko 991.000 konvertibilnih maraka za uplatu doprinosa za penzijsko-invalidsko osiguranje u svrhu penzionisanja 85 radnika privatnih preduzeća i poduzetnika koji su stekli uslove za odlazak u penziju, a radni staž im nije uplaćen. Na osnovu ovih odluka za 28 radnika Fortune Gračanica bit će uplaćeni doprinosi za penzijsko-invalidsko osiguranje. Grupacija Alfa Energy, američka kompanija Edison Energy, predstavili su danas u Sarajevu novo uspostavljeno partnerstvo. Istaknuto je da je kroz to partnerstvo novoosnovana jedinstvena globalna kompanija proširila svoje prisustvo u 22 zemlje Evrope i širom Sjeverne Amerike. Putem ovog partnerstva Alfa Energy će otvoriti još više radnih mjesta ovdje i u Ujedinjenom Kraljevstvu i fokusirati se na pružanje podrške kompanijama u procesu dekarbonizacije na 22 tržišta na kojem sad rade. Okončanje naše zavisnosti o fosilnim gorivima znači i prestanak naše zavisnosti od često nepouzdanih država poput Rusije, koje su to spremne iskoristiti kao oružje rata.
Međunarodna zajednica je spremna da pomogne BiH kroz njenu tranziciju. Meni je izuzetno drago što je Edison Energy prepoznao dvije vrlo bitne komponente koje još u potpunosti nisu korisne, poslovni i ljudski potencijal u BiH. S obzirom na to da je 27. konferencija Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama skoro završena, ovo je zaista prikladan trenutak da još jednom naglasimo da su Sjedinjene Američke Države predane ubrzavanju onoga što se radi na klimatskom prilagođavanju i ublažavanju da bi se izbjegle najgore posljedice klimatske krize. I mi smo spremni da pomognemo svim drugim zemljama koje u ovom procesu odgovaraju na svoje neposredne potrebe i da na klimatske promjene otpornim učine svoje sisteme vodosnabdijevanja, zdravstvene zaštite i ishrane. Iako je Alfa britanska firma, Bosna i Hercegovina je njen najveći centar sa preko 150 ljudi. Alfa Energy je razvila svoju reputaciju u servisiranju globalnih klijenata u sferi upravljanja energetskim troškovima, ali je vremenom razvila i dodatne servise. Pravljenje strategija održivosti, investicije u obnovljive izvore kao i podršku klijentima kroz sopstvene software aplikacije. Transfer znanja sa razvijenih tržišta koji je omogućio razvoj naših uposlenika u Bosni i Hercegovini kreirao je značajan lokalni tim koji već godinama nudi servise nekim od najkompleksnijih multinacionalnih kompanija. Razgovori o klimatskim promjenama naglasili su značajnu ulogu koju igra privatni sektor i koju mora igrati u tranziciji ka čistoj energiji. I to je zapravo bio primarni pokretač integracije Edisona i Alfe u jednu globalnu kompaniju. Mi mislimo da ovaj naš novi savez nas pozicionira kao katalizator za pozitivne efekte koje možemo ostvariti jer pomažemo klijentima srednjih i velikih tržišta da ostvare svoje obaveze vezane za energiju i održivost. I to će se u konačnici pretočiti u ulaganja u čistu energiju i ovdje u Bosni i Hercegovini i u Ujedinjenom Kraljevstvu, ali i u 22 evropske zemlje u kojima danas mi radimo. Na vanrednoj sjednici Gradskog vijeća Srebrenik tajnim glasanjem za vršioca dužnosti gradonačelnika izabran je Nermin Tursić, kandidat stranke Demokratske akcije. Imenovan je za vršioca dužnosti gradonačelnika Srebrenika nakon što je Niha Domerović, dosadašnji gradonačelnik, prihvatio mandat u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U narednih 90 dana u Srebreniku bit će održani vanredni izbori za gradonačelnika. Tuzlanski kanton će po prvi put u historiji dobiti vakcine protiv HPV virusa. Ovaj virus izaziva rak grlića materice, od koje godišnje u našoj zemlji umre oko 150 žena. Federalni zavod za javno zdravstvo je nabavio 1000 doza vakcina za 3 grada, među kojima je i Tuzla. A ukoliko vakcinacija u narednom periodu zaživi, broj oboljelih i umrlih od raka grlića maternice trebao bi biti dosta manji. Tuzlanski kanton dobija HPV vakcine. Djevojčice i žene u našoj državi nikada do sada nisu imale priliku primiti ovu vakcinu koja prevenira oboljevanje od raka grlića maternice. Ovo stanje nedavno je odlučila promijeniti vlast u kantonu Sarajevo, a sada su se pokrenuli i viši nivoji vlasti. Federalni zavod za javno zdravstvo je nabavio 1000 doza ove vakcine za 3 grada. Cjepiva za Tuzlu, Zenicu i Mostar kupljena, provedena postpakijalna nabava, smještena u naše hladni lanac i trenutno organiziramo, moramo napraviti prvo radionice kod doktora koji će to davati i nadamo se da bi nekada počeli davati do kraja godine. Prema ovom programu, Tuzlanski kanton će dobiti oko 160 vakcina, koje će, uključujući i revakcinaciju, moći primiti oko 80 djevojčica. Iako je u pitanju mali broj vakcina u odnosu na kanton Sarajevo, koji je nabavio 2000 doza, Skočebušić kaže da bi se taj broj mogao i povećati, ukoliko bude interesa za ovom vakcinom. Jer je ovo prvi program, što bi se reklo, da vidimo malo kako će biti raspoloženje,
hoće li se potrošiti ili neće, jer su cjepiva poprilično skupa, pa nismo baš prilici kupiti, a da bacimo. Svake godine u Bosni i Hercegovini od raka grlića materice umre 150 žena. Međutim, ova bolest je izlječiva i do 100% ako se otkrije u ranoj fazi. Zbog toga je prevencija još u ranoj životnoj dobi veoma važna. Ni podaci za Tuzlanski kanton nisu ohrabrujući. Godišnje od raka grlića maternice u Tuzlanskom kantonu oboli oko 30 žena. Ukoliko u narednim godinama zaživi vakcinacija HPV vakcinom, uz redovne ginekološke preglede, ovaj broj bi mogao biti znatno manji. Najbolja zaštita je da se vakcina primjeni prije stupanja u spolne odnose. Kao što sam rekla, nacionalni program preporučuju oko 13. godine života, ali mi moramo naglasiti da nijedna vakcina koja postoji na tržištu ne štiti od svih tipova HPV virusa i da je i dalje zlatni standard u postavljanju dijagnoze promjena na grliću maternice PAPA test. Vakcina protiv HPV virusa dostupna je u više od 160 zemalja svijeta, među kojima je sada i Bosna i Hercegovina. Iako je za sada nabavljeno tek 3000 doza za 4 kantona, zanadati se da će imunizacija ovom vakcinom zaživjeti, te da će se broj oboljelih i umrlih od raka grlića maternice u našoj zemlji znatno smanjiti. Svake godine u svijetu se prijevremeno rodi 15 miliona beba. Broj prijevremeno rođenih beba u porastu je i u Tuzlanskom kantonu. Kako bi se podigla svijest o djelotvornim rješavanjima i svim izazovima sa kojima se porodice suočavaju, 17. novembar obilježava se kao Svjetski dan svjesnosti o prijevremenom rođenju. Ovaj dan već tradicionalno je obilježen i u Klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Danas se obilježava Svjetski dan svjesnosti o prijevremenom rođenju djeteta. Prvi put je obilježen prije 11 godina. Prijevremeno rođenom djecom smatraju se djeca rođena prije 37. sedmice trudnoće. S obzirom na to da su bebe najosjetljivije u periodu odmah nakon poroda, ali u ranom razvoju, roditelji, ali i zdravstveni radnici suočavaju se sa brojnim izazovima. Ljubičasta boja simbol je obilježavanja ovog dana. Ako nema prvog udaha, nema ni života. Znači, ono sa čime se mi najviše borimo, to je da im uspostavljamo regularno disanje, bar u tim prvim satima. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u svijetu se svake godine prijevremeno rodi 15 miliona beba, a milion njih ne dočeka svoj peti rođendan. Do 2013. godine od 180 zemalja svijeta koje su uključene u istraživanja, Bosna i Hercegovina se nalazila na 130. mjestu po učestalosti rađanja prijevremeno rođene djece sa prosjekom 1,89. Za 8 godina taj procenat je povećan na čak 9%. Povećan broj prijevremenih poroda bilježi i Tuzlanski kanton. Prošle godine smo imali 9,6%, pa ste nama broj porođaja pada od nekadašnjih 7.000, 5.000, 4.000, mi smo prošle godine imali 2.800. I na 2.800 9,6% prematurusa je zaista podatak oko kojeg bi se neko trebao zabrinuti. Iako prijevremeno rođenje nosi brojne rizike, uz dobru zdravstvenu zaštitu, adekvatan kadar i opremu, budućnost prijevremeno rođene djece može biti svijetla. Zagrljaj roditelja, moćna terapija, ovogodišnji je slogan koji prati Svjetski dan svjesnosti o prijevremenom rođenju. U našem porodilištu u Tuzli uveden je sistem koža na kožu da beba neposredno poslije rođenja se stavlja majci na prsa, jer to ima višestruku važnost i značaj. I istraživanja su pokazala da djeca od 1200 do 2000 grama bolju stabilizaciju postignu parametara vitalnih na majčnim prsima nego u inkubatoru. Problem prijevremenog rođenja jedan je od vodećih uzroka smrti novorođenčadi u razvijenim i nerazvijenim zemljama, a i drugi po redu odmah poslije upale pluća uzrok smrti djece do 5. godine starosti.
Želja svakog profesionalca koji radi sa ovakvom djecom jeste da svako novorođenče ima iste šanse za život, ali i da im zdravstveno stanje omogući kvalitetan život, poručila je profesorica Skokić. U obilježavanje Svjetskog dana svjesnosti o prijevremenom rođenju i ove godine učestvovali su i članovi Tuzlanskog lokalnog komiteta Udruženja studenata medicine u Bosni i Hercegovini simboličnim puštanjem ljubičastih balona u znak podrške prijevremeno rođenim bebama. Pored toga, za djecu na pedijatriji imali su i spremne poklone. Ove godine smo organizovali i akciju prikupljanja novčanih sredstava, ali i donacija u vidu odjeće za djecu na pedijatriji, odnosno za taj odjel za novorođenčad. Od novčanih sredstava smo kupili neke osnovne potrepštine u vidu flašica, piškirića i ostalih osnovnih potrepština za naše najmlađe. U ponedjeljak će u organizaciji studenata medicine biti održana panel diskusije na Medicinskom fakultetu sa fokusom na izazove i probleme prijevremenog rođenja ne samo na lokalnom, nego i globalnom nivou. Tuzla je danas bila domaćin drugog samita mladih Tuzlanskog kantona u okviru Festivala mladih 2022. godine. Učešće na samitu je uzelo preko 100 učesnika, između ostalog predstavnici vlade Tuzlanskog kantona, ambasade Kraljevine Švedske u Bosni i Hercegovini i nevladinih organizacija. Samit mladih bio je idealna prilika za potpisivanje memoranduma o saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona, Univerzitetom u Tuzli i udruženjima kojim bi trebali imati temelj u kreiranju aplikacije da Tuzlanski kanton aplicira za status Evropske prestonice mladih 2026. godine. Konačno možemo reći da smo na početku jednog novog puta, to je zaista konkretno stupanje u pripremu aplikacije za Evropsku prestolnicu mladih 2026. godine, koju bi trebali nakon potpisivanja današnjeg memoranduma o saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona, Univerzitetom u Tuzli, udruženjima mladih, trebali bismo da imamo dobar temelj i da stupimo u kreiranje te aplikacije sa puno širim krugom omladinskih organizacija, jer je to jedan dokument koji treba da definiše narednih 4 ili 5 godina raznih aktivnosti, znači do 2026. kad mi zapravo apliciramo za status Evropske prestolnice mladih. Mi bismo taj prvi krug već onaj aplikacija predali krajem februara, ja mislim da tamo u aprilu neka dođu ti prvi rezultati, da li je koncept prošao, onda se razvija aplikacija nekad tamo do augusta, taj drugi krug kad se završi, oni daju još neke svoje mini sugestije i mi praktično do kraja sljedeće godine, to je do novembra sljedeće godine, znamo da li ćemo postati 2026. Evropska prestolnica mladih. Kuriozitet ili specifičnost naše aplikacije je da do sad nijedna regija nije osvojila tu titulu, uglavnom sto veći gradovi, obzirom da Tuzla svojim kapacitetima i infrastrukturalnim i svim drugim možda ne bi mogla biti sama kao takva, ali 13 opština i gradova zajedno sa kantonalnim vlastima, sa svim opštinskim vlastima i sa vijećima mladih, omladinskim organizacijama, mislim da zaista imamo kapacitet i da nama zapravo treba upravo jedan ovakav događaj koji će nas oko jedne teme okupiti sve zajedno. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je donijela 62 odluke o dodjeli nagrada sportistkinjama i sportistima, njihovim trenerima te sportskim klubovima za vrhunske rezultate ostvarene na domaćim i međunarodnim takmičenjima u iznosu od oko 600.000 konvertibilnih maraka. Ovom odlukom bit će nagrađeno 76 sportistkinja i sportista, 9 sportskih radnika i 11 sportskih udruženja. Najveći ukupni iznos od 134.250 konvertibilnih maraka dodjeljuje se Plivačkom savezu Federacije Bosne i Hercegovine za 6 novčanih nagrada namijenjenih Lani Pudar i njenim trenerima za ostvarene izvrsne rezultate na takmičenjima. Od toga Lani Pudar pripada ukupno 89.500 konvertibilnih maraka. Košarkaši Slobode sutra će u okviru prvenstva Bosne i Hercegovine dočekati ekipu Sparsa.
Iako su skoro svi igrači iz crveno-crnog tima na broju, košarkaši očekuju tešku utakmicu, ali su sigurni u pobjedu. Utakmica je na rasporedu od 19 sati. Dugogodišnji rivali sutra će ponovo odmjeriti snage. U crveno-crnom taboru kažu da su Spars jak protivnik i ekipa s kojom je uvijek teško igrati. Utakmica sa našim rivalom Sparsima u zadnjih 12 godina, svake godine igramo utakmice koje su postale svojevrstan derbi košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine i takvu igru očekujemo i sutra. Košarkaši Slobode su u posljednjih nekoliko utakmica bili desetkovani zbog povreda i bolesti nekoliko igrača. U ovu utakmicu se vraća većina košarkaša, pa u tuzlanskom timu očekuju da će susret sa Sparsom dodatno popraviti prosjek. Moram priznati da nas jako raduje povratak kapitena Lelića, jer sam evo i na prošloj preskonferenciji rekao šta znači i u svakom segmentu je neko ko čini igrače boljima. Ono što je jako važno što radi da se i povređeni igrači postepeno vraćaju, da će svi osim Alikadića biti spremni i to nam je daje za pravo da očekujemo da ova ekipa može dati puno bolje i više u odnosu na prva dva kola. Kvalitetnu utakmicu koja će završiti pozitivno za Slobodu očekuje i kapiten crveno-crnih. Mislim da smo mi imali dovoljno vremena da se spremimo za njih i konačno, kao što su rekli predsjednik i koč, vratili su se neki igrači pa smo u tih 13 dana koliko smo trenirali mogli da napravimo dobre treninge. Mi sigurno da idemo na pobjedu, želimo da ostvarimo prvu pobjedu ove sezone. Treneri i košarkaši Slobode vjeruju da će s tribina imati podršku navijača koja bi im bila vjetar u leđa u pohodu na nove bodove. U ovom momentu, u ovoj situaciji, delikatno kako jesmo, zaista nam puno značila podrška navijača. Utakmica Slobode i Sparsa bit će odigrana sutra u 19 sati u dvorani Mejdan. Na Evropskom prvenstvu u kickboksingu za seniore, koje se od 11. do 20. novembra održava u turskom gradu Antalija, reprezentativci Bosne i Hercegovine su u dosadašnjem toku prvenstva obezbijedili 4 bronzane medalje za Bosnu i Hercegovinu. Reprezentaciju Bosne i Hercegovine pod vodstvom selektora Salke Zildžića čini 18 takmičara, 13 u muškoj i 4 u ženskoj kategoriji. Saopćeno je iz Kickbox Saveza Bosne i Hercegovine. Bilo bi to sve što smo pripremili u ovom izdanju Dnevnika televizije Slon. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.